Pod sloganom Skreni zeleno otvorene su prijave za Klimaton Podgorica 2021 i traju do 15. novembra. Nakon prošlogodišnje uspješne realizacije prvog klimatona, ovogodišnji koji se održava 27. i 28. novembra, bit će posvećen poboljšanju kvaliteta života kroz rješavanje problema saobraćaja. Ovom prilikom ugostit ćemo organizatorku Ivanu Srećković iz nevladine organizacije Gnijezdo. Ivana, dobrodošla kod nas. Hvala puno na pozivu. Za one koji su manje upućeni, mada sami naziv aludira klimaton, kako je osmišljen klimaton, to jest sa kojom namjerom je krenula ova priča? Klimaton je dakle svjetski licencirani događaj i organizuje se godinama unazad u preko 60 zemalja širom svijeta. U NVO Gnijezdo smo ga prošle godine doveli u Crnu Goru po prvi put. Iako je svjetska licenca, u pitanju je Climate Kick, uvijek se za države i gradove bira lokalna ili nacionalna tema, tako da smo prošle godine rješavali klimatske promjene i klimatsku krizu kroz rješavanje problema otpada pod sloganom 2020. godina nije za bacanje, a ove godine smo trebali... Nije ni 21. Nije ni 21. definitivno. Tako da ove godine smo se fokusirali na saobraćaj, krovno poboljšanje kvaliteta života, ali to uključuje i poboljšanje kvaliteta vazduha, smanjivanje gužve i buke, nekorištenje dovoljno gradskog prevoza, sve električne alternative, biciklističke staze, dijeljenje prevoza i tako dalje. Baš dosta stvari može da se uključuju sa saobraćaj. Toliko nam saobraćaj na ovaj ili onaj način zadaje muke, da kažem, i u tom dijelu vazduha koji udišemo i svakodnevnog stresa, nervoze i tome slično. Kakva konkretno rješenja ćete vi tražiti u okviru klimatona kada je u pitanju poboljšanje kvaliteta života u kontekstu rješavanja problema saobraćaja? Što se tiče samih prijava, nismo ni na taj način ograničavali ljude koji planiraju da se prijave. To mogu da budu softverska rješenja. Dakle, česti timovi su iz IT sfere, zatim studenti i omladina, tako da pored softverskih rješenja tu su edukativni program i može u svakom slučaju da bude bilo koji proizvod ili usluga koji će kasnije se plasira na tržištu, a tiče se ove teme. Dakle, nagrade koje dodjeljujemo isključivo za realizaciju ideja. Znači, možemo reći da je riječ o rješenju koje bi bilo održivo u narednim godinama. Tim koliko može da čini članova, je li ima nešto određeno? Da, jedine ograničenja po pitanju prijava su ta da prijavljeni mogu imati između 15 i 45 godina starosti. Timovi treba da budu do maksimum 5 ljudi, znači između 2 i 5 člana. I poželjno je da se prijave sa idejom koja već nije plasirana i koja pogotovo nije finansirana na drugim takmičenjima. Tako da, pored održivih rješenja, očekujemo i kreativna i originalna. Što se tiče samih prijava, evo, imamo nekih 10 dana još na raspolaganju. Na koji način mogu kandidati, odnosno timovi za ovogodišnji klimaton, da se prijave? Tako, imamo još 10 dana otprilike. 15. novembra se završavaju prijave. Prijavni formular se može naći putem naših društvenih mreža Klimaton Podgorica, tako da bilo da uđu na našu Facebook stranicu, Instagram, Twitter ili LinkedIn, u opisu profila ili objava će naći link do prijavnog formulara. Vi ste prvi klimaton održali u godini koja se po svemu može okarakterisati kao krizna, pa i ova je krizna, nažalost, zbog pandemije koronavirusa. Kakva su iskustva sa prošlogodišnjeg klimatona i kako je ovogodišnji koncipiran? Je li to neki kombinovani model? Da, klimaton i prošle godine i ove godine će biti hibridnog karaktera. To znači da ga organizujemo u Nest Coworking prostoru. Dakle, svi ljudi koji su dio agende će biti kod nas u studiju, dok takmičari koji se prijavljuju, ono što nisam naglasila, mogu biti i svi gradova Crne Gore, oni će pratiti program online putem Zooma. Tako da trajaće 2 dana, kao i svaki hackathon, on intenzivnog karaktera. Vrijedan i naporan rad sa mentorima. Prije toga prvog dana imaju korisne sesije i predavanje iz različitih oblasti. Da li je to ekologija, sama tema, odnosno saobraćaj, da li je to kako na najbolji način prezentovati na kraju drugog dana svoju ideju, da li je to kako kasnije plasirati, odnosno promovisati svoj proizvod ili uslugu na tržištu itd. ili prosto pisanje biznis plana i sl. Oni će imati na raspolaganju tokom ta 2 dana. Koliko timova će biti izabrano? Biće izabrano 10 timova. Oni će učestvovati, oni će imati organizovanu pripremnu obuku 20. novembra i onda će učestvovati ta 2 dana 27. i 28.
da bismo privukli potencijalne kandidate da se prijave, šta možemo u prvom redu reći, koji su to benefiti samog učešća i onih timova koji će na kraju biti izabrani? Pa pored samog programa koji stvarno nosi sa sobom vrijedne imena za čuti, događaj sami će imati live prenos, tako da neće biti samo ograničene učesnike, nego sve koje interesuje teme ili prosto privuče ih neka od sesija da poslušaju. A sami timovi će, odnosno tri pobjednička tima koja budu izabrana 28. dobit će vrijedne novčane nagrade u iznosu od 3000, 2000 i 1000 eura za prvo plasirana tri tima. I pored toga će dobiti mentorsku podršku ne samo tokom hackathon vikenda, nego i u dijelu poslije njega da se na najbolji način zapravo i realizuju te ideje. Znači, pratit ćemo ih. Šta se može reći na osnovu prošlogodišnjeg iskustva? Fali li nam ideja u ovoj sferi? Pa prošle godine smo imali za ovakvu usku temu 43 prijave, što je prvo za nas sve iz tima bio šokantan i jako dobar rezultat. Tako da vjerujem ove godine da će biti još i bolje. Ivana, hvala puno na gostovanju. Još jednom pozivamo zainteresovane timove da se prijave za ovogodišnji klimaton. To mogu učiniti do 15. novembra putem društvenih mreža Klimaton 2021. Je li tako? Klimaton Podgorica. Hvala još jednom. A jednom lijepom i radosnom pričom ćemo razvedriti današnji dan. Sigurno ste prethodnih dana čuli za vijest da je beba u Herceg Novom stigla na svijet u taksiju. Bez obzira koliko zvuči dramatično, sve je prošlo kako treba. O ovom za njih izuzetno značajnom događaju pričali smo sa roditeljima malog Luke. A svoj doživljaj o jednoj naizgled običnoj vožnji koja je imala burnu završnicu podijelio je i mladi taksista. U žurbi oko pripreme novog stana požurio je i novi član porodice Radunović, pa je u Herceg Novom došlo do nesvakidašnje situacije. Dragana Radunović porodila se u taksiju par dana prije termina. Već je bilo jedan sat ujutru, bilo je nekako kasno da sad budimo nekoga iz porodice ili iz komšiluka da ostanu sa djecom. I onda smo, ja nerado do duše, sam ušla u taj taksi sama, a suprug je ostao sa djecom. I eto, taksista me stvarno gledao što brže da me poveze do bolnice, da dođe brzo, a da bude bezbjedna vožnja. A kada su došli ispred porodilišta, sve se brzo izdešavalo. Taman pošto je taksista potražio medicinsko osoblje, priča 21-godišnji Stefan Đuranović. Ja sam se vratio i ona žena je rekla ja se porađam. Ja sam počeo da sviram, da zovem. I kako sam otišao do njenih vrata, otvorio vrata, ona se porodila. I kad se sve završilo, laknulo mi, nemam poslije čega da se bojim. Bitno da je sve dobro završila, svoj majka i beba dobro. Ja nisam imala nekakvih bolova ni ništa, znači samo sam gledala da se nekako namjestim, beba je nekako skliznula na sjedište i eto tako, sve se kažem izdešavalo, nekako nije bilo vremena ni za paniku, ni za strah, beba odmah zbrinuta, ja nisam stvarno imala nikakvih bolova, izašla sam normalno i izvozila, otišla do sale porođajne, stepenicama se popela, tako da bilo je sve sasvim u redu. Uprkos neobičnim okolnostima u kojima je stiglo pojačanje, pored mame, brata Stefana i sestre Petre, zbog dolaska mališana Luke, otac Ratko osjeća neopisivu sreću. Bilo je dosta šale, uglavnom, eto, moj brat je čak i rekao da mu je sad malo me lako da time u tom trenutku, kad nije naravno imao još ime, tek se rodio, rekao je pa zvaće se Taksimir. Pitanje je da je došla do onog klasičnog porođaja što bi rekli u bolnici kako bi to išlo, šta bi bilo i poslije i supruga imali smo tu slobodu ovako kao laici da kažemo da izgleda po njoj da je ovo najbolji porođaj koji je u stvari mogao da joj se desi na ovaj način. Kaže, beba je samo skliznula. Iako samo 4 mjeseca radi kao taksista i Stefan tvrdi da će ovo biti uspomena za cijeli život iz jednog posebnog razloga. Meni je inače majka radila u porodilištu, ona je medicinska sestra, ona je bila oduševljena. Mladi u Crnoj Gori uzrasta od 15 do 25 godina prilično su zadovoljni uslovima života. To je pokazalo istraživanje koje je obuhvatilo blizu 650 mladih osoba u našoj zemlji. Gledamo prilog.
Pandemija koronavirusa uticala je i na mlade. Stepen društvene povezanosti drastično je opao, ali ipak rezultati istraživanja pokazuju da je crnogorska omladina u ovo teško vrijeme zadržala pozitivan stav i nije nezadovoljna. Prosječno zadovoljstvo mladih u Crnoj Gori na skali od 1 do 10, oko 7,5, pri čemu su najzadovoljniji mladi na sjeveru, što je jedan zapanjujući, to je tačnije začuđujući podatak. Vještine koje su najizraženije kod mladih jesu intelekt mašta, to jest otvorenost ka novim iskustvima, i druga dimenzija u okviru modela Big Five koja je također izražena kod mladih jeste saradljivost. Ovim projektom obuhvaćeni su mladi koji prolaze kroz stresan period. U adolescentnom dobu doživljavaju razne promjene, zbog čega je neophodno obratiti pažnju na njihova osjećanja i percepcije. Sama adolescencija predstavlja jedan period u kom mladi ljudi doživljavaju različite promjene. Te promjene mogu da se odraze na različite oblasti života. I jako je važno podržati mlade u tom nekom periodu, jer su u tom nekom periodu najranjiviji. Zbog svog izuzetnog značaja ovo istraživanje imalo je i podršku Uprave za sport i mlade, a iz ove institucije poručuju da su njihova vrata za mlade uvijek otvorena. To su omladinski servisi, to su mjesta gdje se mladi okupljaju, dakle gdje imaju priliku da iskažu neke svoje potrebe, dakle da se druže, da prije svega budu socijalno uključeni, da budu osviješćeni, da zajedničkim radom pokušamo zaista da vratimo mlade ljude u našu državu, da spriječimo taj odliv mozgova i da jednostavno ponovo krenemo kao jedno mlado društvo naprijed. Projekat je obuhvatio i razvoj socijalno-emocionalnih vještina koje uključuju znanje, stavove i vještine potrebne mladima da prepoznaju i kontrolišu svoje emocije i ponašanja. Sajam međunarodnih univerziteta i srednjih škola iz Evrope i Amerike održat će se 10. novembra u hotelu Hilton u Podgorici sa početkom u 16 časova. Desetak renomiranih predstavnika susrešće se sa crnogorskim učenicima koji su zainteresovani za školovanje van naših granica. Cilj Međunarodnog sajma je da prestižni univerziteti iz Evrope i Amerike predstave akademske programe, upoznaju se sa potencijalnim crnogorskim studentima zainteresovanim za obrazovanje van naših granica, koji u pratnji roditelja mogu prisustvovati ovom događaju. To je neka prekretnica u životu svih učenika, tako da je vrlo važno da su roditelji tu prisutni. Uvijek su roditelji ti koji imaju dodatna pitanja, možda čak i neka pitanja od veće važnosti, tako da definitivno pozivam i roditelje da dođu sa studentima. Interesovanje za sajam je veliko, a broj učesnika ograničen, pa je samim tim neophodna registracija. Putem broja telefona 069 085 505 ili putem društvenih mreža. Među renomiranim univerzitetima su Webster iz Beča, Američki univerzitet u Rimu, Američki koleđ iz Soluna, Hrvatske i mnogi drugi. U sklopu takozvanih otvorenih dana svi oni nude mladima mogućnost posjete ovih obrazovnih ustanova. Mislilo se i na srednjoškolce. Da će biti i predstavljeni programi srednjih škola, također iz Evrope i Amerike, tako da će imati mogućnost i mlađi učenici, znači ne samo učenici završnih godina, već i mlađi učenici da se informišu ako žele da provedu pola godine ili godinu dana negdje vani. Ovaj prvi sajam međunarodnih univerziteta i srednjih škola iz Evrope i Amerike, pa organizatori vjeruju da će opravdati očekivanja kako gostiju, tako i samih učesnika. Naredne minute posvetit ćemo projektu Mtel kompanija. U pitanju je start-up aktivator, stoga je ovo prilika da ugostimo Bojanu Maraš. Bojana, dobrodošla, nismo se odavno gledali. Nina, bolje vas našla. Pozdrav vam i svim vašim gledaocima. Konkretno, kada govorimo o start-up aktivatoru, prijave su završene. Koliko timova je ušlo u finale? Prijave za Startup Aktivator, program koji traje 9 mjeseci, koji organizujemo zajedno s NVO Digitalizujme, kompanijom DigitalBee, a to finansira Ministarstvo ekonomskog razvoja. Završen je, prijavilo se na desetine timova, od kojih je 11 ušlo u finale. Planirano je bilo da 10 timova uđe u finale, međutim, oko jednog tima je bilo ovako dileme, tako da smo omogućili, jeste. Omogućili smo da u finalu bude 11 timova. Već smo imali prvi meetup koji je održan u subotu, a to je bilo ideje njen razvoj. Meetup je držala Valentina Radulović ispred kompanije DigitalBee i tu smo učili startupovce kako da od svoje ideje naprave gotov proizvod.
proizvod. Šta je to MVP, kao i pojedine startup termine koje oni nisu znali, imajući u vidu da su to startupovci u početnoj fazi razvoja. Uopšte, program Startup Aktivator namijenjen je startupovcima u početnoj fazi razvoja, jer smo htjeli da im zaista pružimo priliku da potpuno besplatno tokom 9 mjeseci uče o svijetu preduzetništva i da sa njim idemo korak po korak do, nadamo se, neke svjetske i evropske startup scene. Šta će tokom tih svih narednih mjeseci biti ključni benefiti 11 izabranih timova? Pa ključni benefiti će biti upravo ta njihova besplatna edukacija, zato što će oni da rade sa odojenima iz svijeta preduzetništva, ne samo iz Crne Gore, već iz regiona. Oni će učiti od onih koji su imali startup, kada su ustali, kako su pali, kako su ponovo ustali, kako u stvari uspješan startup nastaje. Da li takvih primjera ima u Crnoj Gori, jer sigurni smo da imamo, da mi ne znamo. Ne može sve glatko da ide. Ne može sve glatko da ide. U svijetu preduzetništva ne može glatko da ide, u svijetu startupa pogotovo, zato što mi još nemamo tu svijest da startup nije samo hobi, da je startup jedna ozbiljna, ali mogu da je nazovem, avantura, da startupom se ne možemo baviti 2 ili 3 sata dnevno, već da to zahtijeva mnogo napora, da to zahtijeva tim programera, tim dizajnera, tim stručnjaka za marketing. Sve će oni to naučiti tokom našeg aktivatora, odnosno akademije, koja će trajati 9 mjeseci. Mentori će im biti dostupni svakog dana za rad, tako da oni koji žele da nauče, oni koji žele da uspiju u svijetu startupa, imaju priliku. Također napominjem da Startup Aktivator nije jedini program kroz koji MTEL-ova digitalna fabrika sarađuje sa startupovcima. To je naš primarni zadatak. Mi sarađujemo sa startupovcima i pozivamo sve one koji imaju ideju koja može biti pretočena u konkretan biznis i koja se uklapa u strateški razvoj kompanije MTEL, da dođu kod nas, da nam se jave i da razgovaraju. Svoje ideje. Možemo reći da je startup možda baza nekog budućeg uspješnog biznisa? Apsolutno. Bez startupa nema uspjeha. Sad, vi toliko već dugo sprovodite edukacije u vezi ove vrste aktivizma. Koliko zapravo toga imate iza sebe kada je u pitanju edukacija u MTEL digitalnoj fabrici? MTEL-ova digitalna fabrika postoji 4 godine. Za 4 godine održali smo 4 startup akademije. To su prve akademije tog tipa u Crnoj Gori. Bile su potpuno besplatne. Prvu akademiju pohađalo je 25 timova, što znači da smo samo tokom prve akademije obučili preko 100 mladih preduzetnika. Druga je brojala, ja mislim, 18 timova. Treća je četvrta po 10-11, što znači da je na 100 mladih preduzetnika prošlo kroz programe digitalne fabrike i što je najvažnije, što su oni naučili, što su stekli to početno znanje, što su malo promijenili svijest i shvatili šta je u stvari startup. Ja stalno upoređujem prve prijave. Kada smo imali prvu akademiju, imali smo preko 300 prijava. Od toga je svega možda 10 prijava bili startupovi. Mm-hmm. Tako da ono što mi na samom početku nismo znali. Kako je sad situacija od sada, je potpuno drugačija situacija. Sada ja mislim da su gotovo sve prijave koje su pristigle na Startup Aktivator, sve su bile startupovi. I prijave su u 95% slučajeva bile genijalne, ali morali smo da odaberemo, naravno. Ali smo jako ponosni na činjenicu da su takve ideje pristigle na adresu MTEL-ove digitalne fabrike. Pored digitalne fabrike imamo još 2 programa koja su posvećena startupovima u najranijoj fazi razvoja i sigurni smo, zaista smo sigurni da će ove, odnosno naredne godine, da iz Crne Gore izađe startup koji će biti planetarno poznat. Jer baš nam je pandemija koronavirusa pokazala da se sve premjestilo digitalno i da digitalizacija nije nešto što bismo mi mogli ili ne bismo mogli, već je to zaista naša potreba, a i služi da bi nam život bio lakši i bolji. I to naši startupovci upravo i hoće da urade, da ljudima u Crnoj Gori olakšamo život. Može se reći da više nije ni stvar izbora. Da koliko god voljeli možda pojedini od nas nešto što je tradicionalno, što je old school, da kažem, da više nije ni stvar izbora nego da pribjegavamo digitalno. Bojana, hvala što si izdvojila vrijeme za 60 minuta. Družimo se nekom drugom priliku. Hvala vam na pozivu. Naša sljedeća priča odnosi se na miks sporta i pisanog stvaralaštva. Naime, Zoran Milović, veliki majstor i šampion borilačkih sportova i judo trener, specijalizovan u Japanu, objavio je knjigu pod nazivom Judo pouke velikih majstora. U ovom ostvarenju objedinio je 4 decenije aktivnog bavljenja sportom i 4 vijeka njegove judo saradnje sa zemljom izlazećeg sunca.
Knjiga je, kaže autor, podsjetnik na neizmjeran i neprolazan značaj profesora Jigoro Kana i njegovih univerzalnih judo principa. Zoran Milović, džudista najvećeg znanja, objavio je knjigu Džudo, pouke velikih majstora, dakle knjiga o istočnjačkoj, rekla bih slobodno, filozofiji života i mudrosti i negdje kroz nju je približio džudo kao sport i čitaocima negdje možda čak približio i taj Japan, zašto da ne, tačnije upoznao ih možda i sa Japanom. Zorane, jasno je otkud ideja da objaviš ovo dijelo. Tako je, poštovana Sanja, pozdrav za sve tvoje gledaoce i za sve vaše gledaoce. Ova ideja je bila tako originalna, da kažem. Dugo sam se nosio s tom mišlju da napravim takvu knjigu. Radio sam, da kažem, 2 godine, a pripremao se 40 godina od kad se i bavim borilačkim vještinama za jedan takav poduhvat. To je krenulo neke 2002. godine prilikom mog boravka u Japanu, gdje sam ja osjetio i kažao ono direktno šta znači uopšte ta zemlja, kakav je tam odnos, kakvi su ljudi, kakav je duh koji vlada tamo, sva taj egzotičnog istoka i sva njihova mudrost, sve to bilo nešto sjedinjeno u tom džudu, to je genijalni Jigoro Kano, osnivač džudova, profesor, doktor, akademik, čovjek, filozof, diplomata, znači on je sve to nekako, sve te vjekove i milenijume razvoja istočnjačke kulture, sve to, sve u jedan savršeni sistem koji se zove džudo i koji je ne bez razloga UNICEF svrstao na samo prvo mjesto kad je u pitanju korisnost za djecu od 3 do 21 godine. Vi ste primjer da se radom i trudom zaista sve može postići, ali apostrofirate da je upravo ova knjiga, je li tako, veoma zanimljiva u tom nekom pedagoškom smislu. Apsolutno, apsolutno. Evo, prve kritike su ovaj, da kažemo, zadovoljavajuće, za mene su čak iznenađujuće. Ljudi pročitaju 3-4 prve stranice i onda pročitaju čitavu knjigu. Neka primijenjena pedagogija, dobra je za svakog, čak i nekog ko uopšte ne želi da sazna o džudu, on kroz tu knjigu sazna puno o Japanu, vidi šta je sve to na što se naslanja ta njihova filozofija, tu su te mudrosti filozofske i ostale ovaj, istorijske stvari. Koga što zanima, mislim da je ta knjiga kao neki švedski sto, za svakoga ponešta. Rekli ste da se negdje ti principi, da kažemo, džudo mogu primijeniti i na sobstvenim, jel tako? Kako da ne. Osnivač džudova kaže, želim da principe džudova prihvatite kao sobstvene principe. I jednostavno se zna da ukoliko bi čovjek živio po tim principima, to je nešto slično kao sa Konfučijem. Znači, u tom smislu ispao bi jedan vrlo, vrlo kvalitetan pojedinac. A od nas se traži, da kažemo, stalno usavršavanje, da budemo bolji od jučerašnjeg sebe. Znači da takmičići se sa sobom i postajući bolji od samog sebe, mi u stvari napredujemo i na kraju postanemo neke izuzetno društveno korisne ličnosti i vrijedne. Da, vi ste proputovali svijet praktično i pretpostavljam da ste to sve pretočili, jel tako, ovdje? I svi ti seminari, sva ta putovanja, nema gdje niste bili. Tako je, lipo ste rekli, lakše da nabrojim zemlju koje nisam bio nego koje sam bio, makar ove najznačajnije, od Dalekog istoka do Kine, Amerike, Rusije, tako da, eto, kažem, Bliskog istoka, svuda ima nešto, ali eto, kažem, ta Japan je nešto što gdje sam tamo tu specijalizaciju završio i prosto nema nijednog drugog mjesta koje može tako da inspiriše čovjeka. Kada bi vas amater pitao koje su to džudo pouke velikih majstora, šta biste u jednoj rečenici rekli? Pa ne treba da budemo bolji od drugoga, treba da budemo bolji od sebe. To kaže Jigoro Kano. A akademik Vuk Rašović, legenda IGF-a, on kaže ustaješ, padaš, dižeš se i pokazuješ ko si. Pa onda dalje ako idemo popustiti da bi pobjedio. Ne suprotstavljati se gruboj sili istom mjerom, već joj popustiti kako bi uništila samu sebe. Ako se taj princip primijeni u životu, uspjeh je zagarantovan. To je znači ta znanje istoka, ta filozofija koja je na samom vrhu filozofije uopšte. Pozivam naše gledalce da čitaju knjigu Džudo pouke velikih majstora, da možda saznaju neke detalje koje do sada i nisu znali, čak i uspješni sportisti. Toliko za ovo uključenje, vraćamo se u studio. A posle Sanjine sportske priče slijedi nešto što je iz domena digitalizacije i robotike. U nastavku najavljujemo olimpijadu iz robotike koja će se održati u periodu od 18. do 21. novembra. A na njoj će učestvovati tim pod nazivom Alkione iz Srednje stručne škole Ivan Uskoković,
koji je ujedno pobjednički tim na nacionalnom takmičenju. Ovom prilikom sa nama su nastavnik saobraćajne grupe predmeta, Buto Abdović, dobar dan i dobrodošli, i ujedno mentor tima Alkionej, kao i učenik trećeg razreda smjera mehatronika Bogdan Mujović, član pobjedničkog tima Alkionej na nacionalnom takmičenju. Jesam li ja sve ovo lijepo najavila, da ne izostavimo nešto? Evo, Buto, najprije nam recite šta je konkretno vašu ekipu dovelo na vrh, to jest šta je učinilo da bude pobjednički tim na nacionalnom takmičenju? Pa na nacionalnom takmičenju, koje to je bilo, znači, u maju prošle godine, doveo ih je njihov rad, entuzijazam, zabava, igra kroz koju su učili. Uglavnom, na sekcijama, tako je, na sekcijama, ali taj rad na sekcijama je u stvari nekakav zbir nekih znanja koje su oni prikupili kroz neke predmete teorijske, opšte obrazovne, i onda su objedinili ta svoja znanja u toj sekciji Lego robotike, i eto upravo su, znači, ta ekipa iz naše mašinske škole osvojila prvo mjesto na nacionalnom takmičenju. Znači, robotika je u stvari zbir nekih znanja koje su oni uspjeli da sprovedu u neko djelo. Tako. Sa moje desne strane je ujedno i pehar sa nacionalnog takmičenja, a pored je robot koji je konstruisan za predstojeću olimpijadu. Bogdane, ovo je robot kojim ćete se vi predstaviti, jel tako, na olimpijadi. Koliko je rada iza svega toga i na koji način je konfigurisan, evo prostim riječima, pošto nije nam svima bliska robotika? Mi smo kao osnovu robota imali robota od prošle godine, to jest od prethodnog takmičenja, koji nema nekih velikih razlika od ovoga trenutno, ali definitivno ima masu, to jest više drugih dijelova. Naprimjer, ova ima dva velika motora koji mu služe za kretanje, ima dva manja motora koji mu služe za sakupljanje kockica i dizanje tih kockica, ima tri senzora za boju, dva za praćenje crne i bijele linije, dok mu je drugi za identifikaciju kockica. Ima i naravno senzor za skretanje, girosenzor koji mu pomaže pri korekciji puta. Mi ovdje nemamo baš uslove da demonstriramo kako to izgleda, ali pretpostavljam da ima neki, može li se reći, poligon na kom se kreće i kako zadajete komande. Da, naravno. VRO organizacija da svim timovima mapu i da im zadatak po kojem oni moraju da konfigurišu i programiraju robota, što on zapravo mora da radi. I on se kreće po toj mapi koju oni daju. Buto, recite nam, Alkionej, šta stoji iza ovog naziva i na koji način se vaš Alkionej priprema za olimpijadu, gdje će se održati, kako će sve to izgledati? Da, olimpijada je, znači, nacionalno takmičenje, i olimpijada zbog pandemije je bila online. Pripreme već teku uveliko, znači, nakon osvojenog nacionalnog prvenstva. Imamo tu privilegiju da mi na olimpijadi predstavljamo Crnu Goru kao pobjednički tim iz države. Evo, robot je već sastavljen. Već smo počeli u proteklih nekoliko dana i sa njegovim programiranjem. I do 18. sad nam slijedi ta intenzivan rad. A što se tiče naziva Alkionej, Alkionej je vezan za grčku mitologiju, to je najjači gigant u grčkoj mitologiji koji nije mogao da bude poražen na svojoj teritoriji, pa evo nismo ni mi na našoj teritoriji bili poraženi. A glavni krivac za to je vjerovatno Bogdanova razredna prošlogodišnja, naša nastavnica istorije Zvezdana Lakić, ono što je, znači, i kroz to... Ukrstili ste dvije nauke, tako može se reći. Ukrstili smo skoro sve što mi u našoj školi pružamo, i saobraćaj, i mašinstvo, i ta neke opšte obrazovne predmete. Evo vidite, znači, i taj naziv je nekakav pokazatelj da mi toj djeci u našoj školi pružamo i neko široko obrazovanje koje oni mogu i ovako kroz igru, kroz neke kvizove i tako dalje da primijene u svakodnevnom životu. Koliko će biti timova? Timova, znači, na olimpijadi se prijavljuju pobjednici nacionalnih šampionata. Mi se takmičimo u kategoriji za srednje škole, to je regular kategorija senior, to je taj naziv. Do juče je bilo prijavljeno 47 ekipa, znači 47 nacionalnih šampiona iz, uglavnom,
mnogo razvijenih zemalja u tom tehnološkom smislu, dalje razvijenih od nas, kojima mi težimo da se približimo, tako da se nadamo da ćemo u ovom takmičenju ostvariti neki zapažen rezultat. I da će te ostati kao lik iz grčke mitologije. Bogdane, da li u ovoj disciplini razmišljaš ti i tvoje kolege iz tima o rivalima? Koliko vam je uopšte razvijena taj moment gdje razmišljate ko bi mogao biti na takmičenju pa da vidimo šta oni rade? Da li ima toga u robotici? Pa u robotici svi gledaju svog robota da ga što više bolje naprave i da ga učine jednostavno boljim i bržim, da što brže i efikasnije uradi te zadatke. Naravno, vidjet ćemo kako su druge zemlje sklopile svog robota, kako je on konfigurisan i programiran. I onda tek tada možemo uporediti da li smo odradili dobar posao ili nismo. Mada samim tim što su u pitanju neke od zemalja koje, kao što je profesor rekao, više tehnološki razvijene od nas, ne predstavlja neku prepreku ili strah, jer mi ćemo se potruditi da damo što više od sebe. Dakle, ne mora da znači ako je zemlja dominantna u određenoj oblasti, da će i učesnici iz te zemlje biti visoko pozicionirani na takmičenju. Da, mislim, samim tim što imamo priliku da predstavljamo Crnu Goru na svjetskom takmičenju, možemo da dobijemo i tu priliku da i mi napravimo neki veći korak što se tehnologije tiče u Crnoj Gori. Kao što često čujemo za sport, recimo Brazilci su dobri u fudbalu i tako dalje, u robotici, da li se neka nacija, eto tako da kažem, izdvaja u ovom dijelu? Ne. Možda Kina. Pa dobro, to Kina. Su tradicionalno Japan, Kina, Južna Koreja. Amerika, ali u pitanju je Lego robotika i pristupačna je njima srednjoškolcima i djeci mlađeg uzrasta, tako da možda i ne predstavlja toliki taj tehnološki njihov napredak neki razlog za strah. Mislim da možemo da se nosimo i sa njima. Uglavnom, bitno je da ono što je suština te olimpijade i te organizacije, da se djeca zabave i da nauče. A mislim da su Bogdan i njegovi drugovi baš dosta naučili iz ovog cijelog takmičenja i da su se baš dobro zabavili. Ono što sam mogla da vidim u najavi jeste da će jedan segment takmičenja biti posvećen takozvanim iznenadnim zadacima. Ne. Šta su obično iznenadni zadaci i da li je to neizostavan dio svakog robotičkog takmičenja? Tako je. Znači, i nacionalno prvenstvo i ova predstojeća olimpijada se svodi na taj isti način. Znači, prvi dan se rade osnovni zadaci koji su nam već zadati i sa kojima smo upoznati, a nakon toga prvog dana i bodovanje idu ti iznenadni zadaci gdje upravo se daju nekakvi iznenadni postupci koje oni moraju da savladaju i tu se u stvari provjerava ta njihova kreativnost, mogućnost da se adaptiraju na neke promjene. Mi smo taj iznenadni zadatak, odnosno tim Alkione, uspješno uradio baš na nacionalnom prvenstvu i to je ono što je možda i napravilo neku razliku u plasmanu i ostvarenju tog prvog mjesta, tako da se nadam da ćemo i na predstojećoj olimpijadi to uspješno da nećete odraditi. Biti toliko iznenađeni. Pa evo, spremamo se. Brzo reagovati. Trebalo bi. Bogdane, ti si bio pobjednik i na prošlogodišnjem takmičenju, ili tako? Jeste. Da li si se i tada susreo sa ovom disciplinom koja se odnosi na iznenadne zadatke i kako obično djelujete u tim situacijama? Da, iznenadne zadaci, to je flash zadaci, su zadaci koji moraju biti završeni za kraće vrijeme. Imamo kraći rok kada možemo da ih završimo i kraće vrijeme za koje robot mora da završi te zadatke. Naravno, za taj iznenadni zadatak, za flash zadatak, morali smo malo da modifikujemo robota kako bi ga prilagodili tipu zadatka, ali nije bilo većih tenzija niti problema što se zadatka tiče. Dakle, bili ste apsolutno fokusirani. Naravno. Nastavniče, da li imamo u najavi još neka takmičenja kada govorimo o timu i ostaloj djeci, odnosno omladini koja uči robotiku u okviru vaše škole? Tako je, znači. Pa ovo je kao jedan dio vannastavne aktivnosti koju sprovodimo, evo, kao što vidite, uspješno. Pratimo mi kao mašinska škola, znači pokušavamo našu djecu da im što više približimo taj neki
nivo koji, znanje koje ima, posjeduje se, koji se traži u Evropi, u svijetu. Tako da mi pratimo i redovno se prijavljujemo na ta nacionalna, evropska, svjetska takmičenja. Upravo sad Bogdan i njegovi drugovi će učestovati u decembru na jednom evropskom takmičenju kao Lego robot kupu u kojem učestvuju zemlje centralne Evrope i zemlje Balkana. Tako da eto i tu će imati šansu da se takmiče, zabave, da vide kako je to njihovo znanje. Kao škola pokušavamo da im stvorimo što bolje uslove. Mislim da uspijevamo u tome. Evo, i on će vam možda tome nešto više reći. Znači, imamo i našeg nekog Lego robota kojeg smo dobili od naše partnerske škole iz Slovenije, u kojoj ćemo ići. Naši neki učenici će ići ubrzo u neku posjetu, razmjenu učenika. Tako da pokušavamo i mislim da za sad uspijevamo, ali moramo da nastavimo sa tim da im što više omogućimo i uslova i prostora da oni mogu da pokažu svoje znanje. Pretpostavljam, Bogdane, da bi ovo možda moglo biti dobra uvertira za neki nastavak školovanja ako razmišljaš u tom pravcu da se i kasnije baviš robotikom. Naravno, automatizacija i mehanizacija su neizbježna stvari već par decenija. Mi se srećemo sa automatizacijom i robotima. Tako da ovo je jedan fin uvod u komplet tu priču koja je naravno dosta ozbiljnija od ove. Pravljenje robota od Lego kockica je samo početak za druge robote i druge mašine koje će pomoći ljudima. Buto, Bogdane, hvala što ste bili gosti u 60 minuta i želimo sreću svakako na predstojećem takmičenju, i to jest na olimpijadi i u ovom koje ste pomenuli da je u decembru. Hvala. Hvala. A naredna priča je također iz sfere robotike, s obzirom da je sve zastupljenija u obrazovnom sistemu i u okolnim zemljama. Nastavnica informatike i računarstva iz Ivanjice, Milkica Kostić-Zlatić, jedna je od rijetkih žena u regionu, ako ne i jedina, koja je sama napravila automatizovanu tehnološku inovaciju, odnosno robota Helgu. Ova smjela nastavnica već 12 godina se bavi robotikom, a njen cilj je da za ovu oblast zainteresuje što više mališana. Veliki pozdrav od robota Helga. Da robotika i vještačka inteligencija više nisu misaona imenica pokazuje robot Helga koja je nastala zajedničkim radom nastavnice Milkice i njenih učenika. Robot Helga kao automatizowana tehnološka inovacija može da pomera glavu, može da priča, obavlja neke radnje koje sliče radnjama čoveka, ima na sebi ugrađena veštačka čula, tako da vi sa njom možete da komunicirate interaktivno. Robot Helga je kompletno made in Serbia. Dijelovi se nisu uvozili iz Kine, već su proizvod domaće pameti. Sve što se nalazi na robotu Helga kao automatizovanoj tehnološkoj inovaciji je ručni rad, tako da ona jeste zaista kompleksna, interesantna. Ovo nije čisto programiranje. Ovo je mehatronika. Mi smo konstruktori modela, mi smo programeri i mali inženjeri. Helga je napravljena kako bi dodatno zainteresovala učenike za aktivno učestvovanje u nastavi za vrijeme pandemije. Jer smo mi nastavu imali i preko Zuma, imali smo i uživo određene dane kada smo dolazili, i onda se Helga malo šetala, malo je bila preko Zuma, malo od kuće, ali je zaista interesovanje deci bilo veliko. Većina učenika ove vrijedne nastavnice redovno učestvuje na takmičenjima i osvajaju nagrade, a robot Helga im je dala dodatni podsticaj. Mislim da robot Helga može da podstakne i mlađu decu da počnu da se bave, da počnu da uče o računarima, o robotima i veštačkoj inteligenciji. Naučio sam da programiranje, da je programiranje zapravo igra i da to nije ništa apstraktno. Časovi sa robotom Helgom su mnogo zanimljiviji. Naučio sam to da mogu programiram, da je sve lakše raditi sa robotima. Napravimo robota i on nam neke poslove vrši i posle to ne moramo raditi. Milkica ovdje ne namjerava da stane, već uveliko radi na novom projektu, a Helga bi mogla dobiti i svoju sestru bliznakinju. Robota koji neće biti statičan, već će moći da se kreće u prostoru. Privodimo kraju današnjih 60 minuta, a naredni su rezervisani za drugi blok reklama.
uvaženi gledaoci, došli smo do kraja današnjih 60 minuta. Toliko od nas za ovu sedmicu, ovu radnu sedmicu. U ponedjeljak sa vama Aleksandra Nedić. U nastavku pratite ekskluzivne priče sa koleginicom Kristinom Popović. Prijetan vikend. Dobrodošli u 60 minuta. Za kraj ove radne sedmice bavit ćemo se narednim temama. Kreni, skreni zeleno. Ko se može prijaviti za ovogodišnji klimaton Podgorica? Život piše čuda. Kako je mališan Luka Radunović došao na svijet u taksiju? Tim Alkione iz Srednje stručne škole Ivanu Skoković priprema se za olimpijadu iz robotike. A šta se u našoj zemlji danas dešavalo, saznaćemo od naše Aleksandre Šljivić. Anja, epidemiološka situacija je izuzetno kritična. Da li će se mjere pooštravati? Nina, za sad ne, ali nije isključeno u narednom periodu. Dnevni žurnal počinjemo najnovijim informacijama iz Instituta za javno zdravlje. 25 godina imao je najmlađi pacijent koji je preminuo od posljedica koronavirusa. Osim njega još 14 ljudi izgubilo je borbu sa COVID-om. Danas imamo 738 novopozitivnih slučajeva, najviše u Podgorici, Nikšiću, Baru, Beranama. Od početka pandemije Crna Gora izgubila je 2140 stanovnika. Sada imamo više od 5280 inficiranih građana. A broj novoinficiranih je u porastu, pa ukoliko se epidemijsko stanje ne popravi do kraja mjeseca, Institut za javno zdravlje predložit će nove mjere. Ponovo će nam biti potrebne COVID potvrde u tom slučaju. I to za tržne centre, javne uprave, javni prevoz, teretane, poslovne, zgrade i prostore. Zaposleni će morati da imaju COVID uprave ukoliko rade u zdravstvu, policiji, vojsci. Trenutni procenat vakcinisanih u našoj zemlji iznosi 55%. Međutim, to nije dovoljno, pogotovo ako se uzme u obzir da predstoji zimska turistička sezona i masovna praznična okupljanja. Zato ljekari još jednom mole nevakcinisane da prestanu da sarađuju sa koronavirusom. Takođe je važno da se imunizuju djeca od 12 godina sa hroničnim oboljenjima, kao i ona koja žive sa odraslima kojima je narušen imunitet. Osim toga, podsjećamo još jednom da je 8 od 10 preminulih osoba nevakcinisano bilo. Preko 80% oni koji su na bolničkom liječenju su takođe nevakcinisane osobe. Nažalost, cijele države, svi preminuli mlađi od 40 godina su bili nevakcinisani. Radnik željeznice Mevludin Hašinović poginuo je sinoć na stanici u Bijelom polju kada je na njega naletio voz, saopštili su iz uprave policije. Do nesreće je došlo kada je lokalni putnički voz koji je saobraćao na relaciji Bar Bijelo polje prilikom ulaska u stanicu Bijelo polje na prvom staničnom kolosijeku udario u radnika. Iz tužilaštva su izuzeli dokaze koji će biti predmet vještačenja. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić zakazao je za 12. novembar sjednicu sa 13 tačaka dnevnog reda. Između ostalih, na dnevnom redu su Predlog zakona o dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi, Predlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o sportu, o izmjenama Zakona o unutrašnjim poslovima. Skupština bi također trebalo da se izjasni i o ukidanju imuniteta Petru Ivanoviću. Poslanici će raspravljati i o predlogu za pokretanje postupka za utvrđivanje da li je predsjednik države Milo Đukanović povrijedio Ustav. Poslanici parlamentarne većine dostavili su danas Skupštini dopune Zakona o lokalnoj samoupravi kojim je predviđeno da lokalni izbori budu istog dana naredne godine u 16 opština. Sport. Xavi Hernandez je i zvanično novi trener Barcelone. Katalonski klub dogovorio se sa katarskim Al Sadom, pa je Xavi dobio dozvolu da se vrati u Barsu i postane trener kluba sa kojim je kao igrač osvojio sve.
On je za katalonski klub igrao 17 godina, osvojio 8 titula prvaka Španije, 4 trofeja Lige šampiona i još 13 pehara. U našoj zemlji su jutra oblačno i toplo, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umjeren južni vjetar. Minimalna temperatura 6 stepeni u Pljevljima, maksimalna 24 u Budvi. U dnevnom žurnalu toliko. Uvaženi gledaoci, naš novinarski tim opširnije vijesti priprema za 19 sati. Do gledanja ostanite uz Prvu i uz emisiju 60 minuta. Čeka vas Nina Bošković. Anja, hvala puno na ovim informacijama. Smanjenje zagađenja vazduha, svijet robotike, neke su od današnjih priča o kojima ćemo više nakon reklamnog bloka.